Preduzeće DOO Orion DS Pljevlje je specijalizovano za proizvodnju građevinske stolarije vrhunskog kvaliteta. Proizvodnja se obavlja na automatizovanim mašinama koje garantuju visok kvalitet naših proizvoda. Naši proizvodi, prozori, balkonska vrata, ulazna vrata, unutrašnja vrata, grilje i kapci su spoj evropskog iskustva i kvalitetnih materijala koji nude maksimalan kvalitet, uštedu u zagrijavanju prostorija i dugotrajnost. Sušara u kojoj se vrši sušenje građe je također automatizowana i njen rad diktira kompjuter na optimalnih 12% vlažnosti. Pošto je prošlo proces u sušari, daska smrče, jele, bijelog i crnog bora koristi se u proizvodnji. Stolarija se proizvodi u standardnim dimenzijama, a također i prema dimenzijama kupca. Preduzeće DOO Orion DS Pljevlja. Znam zašto.